Podgorički viši sud osudio je lidere Demokratskog fronta Andriju Mandića i Milana Kneževića na po 5 godina zatvora u slučaju pokušaja terorizma. Iz naše zemlje nije bilo značajnijih reakcija na ovu presudu. Ministra odbrane Aleksandra Vulina smo pitali kako komentariše presudu Podgoričkog suda. To je prvostepena presuda i zaista ne možemo da komentarišemo nešto što nije ni pravosnažno i što još uvek nije stupilo u pravnom smislu u delo. Vi ste vidjeli da je i Andrija Mandić bio naš gost na velikoj paradi u Nišu, da se sreo i sa predsjednikom Vučićem i predsjednikom Dodikom, što on dovoljno govori da ćemo veoma, veoma pažljivo pratiti kako će se razvijati čitav ovaj sudski proces i posebno vodeći računa da niko nigde ne sme da bude osuđen samo zato što je Srbin. Naći dokaze za tako strašne optužbe je očigledno veoma ozbiljan i veoma zahtevan posao. Tako da ja bih voleo da i svi i u međunarodnoj zajednici budu podjednako pažljivi kao što je pažljiva Srbija kada posmatra ovaj slučaj, da vodi računa da se ne uradi baš ništa mimo zakona, a posebno da niko ne bude kažnjen samo zato što je Srbin. Svi optuženi za pokušaj terorizma u Crnoj Gori na dan parlamentarnih izbora u oktobru 2016. godine, dvojica ruskih državljana, 9 državljana Srbije i funkcioneri opozicionog Demokratskog fronta, presudom Višeg suda u Podgorici proglašeni su krivim. Posle prvostepene presude svi osuđeni imaju pravo žalbe Apelacionom sudu Crne Gore.